أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زهوالا припада الله господару свјетова милостивом самилосном. Нека селам и салават на последњег посланика Мухаммеда саллаллаху алейхи ве селем, njegovu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede pravi put do sudnjeg dana. Amin, ja rabbel alemin. Draga braćo i cijene sestre, kao što se i sjećate, inšala, prošli put smo govorili o Musovom narodu. Govorili smo ili uzeli smo ajete koji su spominjali da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala podigao brdo iznad Musovog naroda i da im je faktički silom naredio da odrade i prihvate određene stvari. Znači, bili su prisiljeni, a ako to ne budu uradili, čeka ih teška i opasna, bolna kazna. Stižemo dalje do kuranskog ajeta gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže dalje. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. I kada reče Musa svome narodu, o narode moj, Allah subhanahu wa ta'ala vam naređuje da zakoljete kravu. Kaže narod, o Musa, zar se ti to ismijavaš sa nama? Musa im odgovori, أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Molim Allaha da me sačuva, utičem se Allahu da budem od džahila, da budem od neznalica. Pa oni rekoše, o Musa, moli tvoga gospodara da nam pojasni kakva to krava treba da bude. Pa reče,
Musa, doista vam moj gospodar, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ta krava treba da bude između stare i mlade, da nije stara, da nije iznemogla, da nije doživela starost, a niti da je previše mlada, da nije tele, nego da je nešto između toga. Fef'alu ma tu'marun, pa uradite ono što vam Allah naređuje. I dalje oni nastavljaju sa zapitivanjem. O Musa, moli tvoga gospodara da nam pojasni kakva boja treba da bude toj kravi. Pa kaže Musa, alejhiselam, doista vam Allah naređuje da ta krava bude svijetlo-žute boje. Jako, jako izražena, lijepa boja da bude. Da bude visokog sjaja boja. Tesurun nazirin. Da svako koje vidi, da ga zadivi, da ga usreći. Opet kažu oni, o Musa, moli tvoga gospodara da nam pojasni, doista nama se to miješaju krave. Ne možemo mi to lahko da vidimo kujaja, da razjasnimo kujaja i šta je krava. Pa reče Musa, doista vam Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da ta krava ne smije biti od onih koje su orale, koje su korišćene u zemljoradnju. Niti da su korišćene za napajanje, nego mora biti šta? Čista od svake mahane. Mora biti sačuvana svake mahane da na njoj nema nijednog biljega. Da nema ništa izdvojeno, nego da bude komplet ista boja. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, fezebehu, kažu oni, rekoše, Musa vnao reče, qalul ane dži'te bilhaq, sad si došao sa istinom. Subhanallah. Ko da nije prije bil istine, ali kažu, sad si došao sa istinom. Fezebehuha, pa su zaklali tu kravu, a jedva su to učinili. A skoro da nisu htjeli da je zakolju. Wa iz qateltum nefsen fadara'tum fiha. I kad ste ubili jednog od vas, pa ste počeli da optužujete jedni druge. Wallahu muhriđum ma kuntum tektumun. A Allah će na vidjelo iznijet ono što vi krijete. Fekul nadribuhu bi ba'diha. I rekao smo, udarite ga. Tog mrtvog, udarite ga jednim komadom mesa od te krave koju ste zaklali. Kedalike yuhillahul mauta wa yurikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Tako uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala oživljava mrtve i ukazuje vam njegove ajete da biste vi razumjeli. Pogledajte kakva je to zapravo priča bila. Mi smo puno puta spominjali sura Bekare, sura Bekare, sura Bekare. Hajde vidimo što je povezano ovo sura Bekare s ovom pričom. Znači, zbog ove priče sura Bekare dobila je ime Bekare, krava. Jer u ovoj priči se spominje krava. Spominje se, to je jedna veličanstvena priča, jedna velika priča, velika pouka, vidite kasnije, i Allah subhanahu wa ta'ala zbog te priče, zbog te velike pouke koja se nalazi u toj priči, Allah subhanahu wa ta'ala naziva cijelu i najveću i faktički najbitniju suru u Kur'anu po toj priči sura Bekare, sura krava. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, kad objavljuje svoju knjigu, brate pažnju subhanahu wa ta'ala, nije Kur'an knjiga istorije. Nije Kur'an knjiga biologije, nije Kur'an knjiga geografije, nije Kur'an knjiga medicine, nije Kur'an književno djelo, lektira ili nešto drugo. Kur'an je Allahov subhanahu wa ta'ala govor. Kur'an je nešto što sadrži sve to unutar njega, ali nije ništa od toga, samo jedna grana. Kur'an je sakupio sve moguće nauke, sve moguće umjetnosti sabrane su u Kur'anu. Subhanallah. Po ovoj priči koju sad imamo ovdje, zaključujemo da Kur'anu nisu bitne da navede istorijski događaj i idu redom. Nisu mu bitni čak ni neki naši obredi idu svi redom. Nego Allah subhanahu wa ta'ala koristi ajete,
koristi svoju plemenitu knjigu da utiče na ljudska srca, da mijenja ljudska srca i ljudske razumove, a ne samo da ih poduči, nego da ih promijeni. Zbog čega da ih promijeni? Pa oni koji su psovali Allaha subhanahu wa ta'ala, oni koji su se borili protiv Muhammeda, odjednom se mijenjaju i postaju obožavaoci Allaha subhanahu wa ta'ala, postaju sljedbenici Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kako? Pa baš tim Kur'anom, jer Kur'anu je glavni cilj da uputi ljude, da ih usmjeri da idu pravim, ispravnim putem. Zato kažemo, nije u Kur'anu redosled toliko bitan. Zbog čega nije bitan redosled? Primjer radi, uzmemo sad sabor. Šta je sabor? Strpljenje. Kad bi sabor uzeli samo da izdvojimo i kaže, hajde govorimo o saboru, prve dvije stranice u Kur'anu. Dobro. Šta se dalje dešava? Dešava se da će proći 604-5 stranica, sve zavisi do štampe i više od toga, sve zavisi. Proći će toliko stranica da se nigdje sabor ne spomene. Ne može tako. Mora da ima sabor prožet kroz cijeli Kur'an. Mora da ima, govorimo o namazu, samo na jednom listu, namaz, Kur'an spomenuo namaz, samo na jednom listu. Prođe 600 stranica, čovjek više nikad se ne podsjeti da mora namaz obavlja. Ne može ni tako. Nego mora da bude namaz, odnosno Kur'an prožet namazom, da čovjek stalno obnavlja Allahove spontane naredbe, šta Allah traži od njega. Hoće čovjek sad, pominje se, ne znam ti, post, pominju se lijepe osobine, pominje se obožavanje Allaha, pominje se nevjerstvo, koliko čovjek treba čuva od nevjerstva, tako dalje, to je sve prožeto taktikom, znači redosledom kroz cijeli Kur'an. Allah subhanahu wa ta'ala kad je poslao i kad je objavio Kur'an, on se upoređuje, a Kur'an opet što kažu ne može 100% da bude upoređen ni sa čim, to je Allahov govor, to se on upoređuje, ali kaže mi bi mogli da razumijemo to bolje kako to Allah hoće sa Kur'anom da nas poduči određene stvari. Kur'an je kao jedna prirodna livada gdje ljudi nemaju dodira, gdje ljudi nemaju utjecaja na tu livadu. Znači sad uzmemo tamo negdje gdje ljudi nisu zalazili tamo, to je znači netaknuta priroda. Uđeš, primjer radi Pešter, naš ovdje koji se spominje, visoravana Pešter, tu imaš livade na kojima ima na livadama raznovrsnog cvijeća. To nisu ljudi sijali ili sadili, kako ćete. Pa da uzme da postavi ruže na jedan dio, ne znam, kadife na drugi dio, lale na treći dio i tako dalje. Ne. To je sve pobacato kutkuje i za to su te prirodne livade i najljepše i njima se insan najviše divi. Jer to je Allahovo spontano stvaranje. Takav je Kur'an. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ovu priču koju sad pričamo, koju ćemo sad da ispričamo i o njoj da radimo noćas, pazite, po pravilu, našem pravilu, kojeg mi, znači, gledamo ljudi, obični ljudi, smrtnici, trebao je da započne unazad. Trebao je da počne i kad ste ubili jednog od vas, pa je Allah htio da otkrije koga je ubio, pa je rekao, zakoljite kravu. E sad ide tim redom. A ovako sad, Allah ne, nego kaže, iznenada počinje priča. Što? Da bi ostavila jači utisak na ljude. Iznenada počinje priča i kaže, i kad Musa reče svome narodu, a narod moj, zakoljite kravu. Kakva krava? Zbog čega sad se krava pominje? E, hajde da vidimo šta zapravo uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala hoće sa ovom pričom i šta nam priča. Bila su tri brata u Benu Israil, kod Musovom narodu. Njihov otac je bio mnogo, mnogo bogat čovjek. Preselio im je otac, napustio ovaj svijet. Pa su trojica braće naslijedili veliko bogatstvo. Jedan od te trojice bijaše mnogo pobožan. Dijeljaše on sve što ima na Allahovom putu. Pa je došlo vrijeme, toliko je podijelio da je svoju porodicu ostavio siromašne. Sina i ženu. On je preselio, a sin i žena ostadoše da žive u siromaštvu. Drugi brat koji je bio, nije bio toliko pobožan, nego je bio, kažu, srednji čovjek. Pola je podijelio, pola je ostavio svojoj porodici, a iza njega je ostao sin, čerka i ostala je žena. Treći brat je bio najškrtiji. Nije ništa udjelivao na Allahovom putu, nego je samo grabio i uzimao. Grabio, pa je postao mnogo, mnogo bogat. Imao je sina i čerku i on. Došlo je vrijeme, prvi brat je preselio, onaj što je bio siroma, što je sve podijelio. Pa onda, kaže, njegov sin odluči da se oženi sa čerkom ovoga što je bio mnogo bogat.
gdje razmišljajući pomoći će mu izvući se malo iz krize, majka mu je malo, što kažu i ona govorila, sin uzmi čerku bogatoga, jer i kod Jevreja, znači u Benu Israilu, u Musovom narodu, takav je sistem bio da su se ovi bližnji rođaci u toj situaciji uzimali. I šta se dešava? Kaže, odluči da uzme kod ovog bogataša, tomu je bio faktički Amidža, da uzme njegovu čerku. Otidne na vrata, pokuca, međutim nije uspjelo. Kažu, ti si siroma, a mi ne damo našu čerku siroma. Mi hoćemo da damo čerku bogatom insanu. Pa je došao onaj drugi, znači ovaj siroma se vratio kući, pa dolazi sin onoga što je bio srednje bogat, što je pola udjelio, pola ostavio. Pa je pokucao na vrata kod Amidže, pa mu je Amidža rekao, ti možeš, pošto nema drugi, nije se niko javio drugi bogatiji od sebe, ti možeš da uzmeš našu čerku. Pa je uzeo, znači, čerku njegovu, a nije prošlo puno, otac, taj srednji što je udjelivo, znači, to nije bio ni mnogo siroma, ni mnogo bogat, i on je preselio. Ostao je taj najbogatiji, treći brat, najbogatiji, ostao je njegov, faktički, njegova čerka, njegov sin koji je uzeo, kažu isto također, uzeo čerku tog drugog koji je bio srednje bogat, siroma je ostao, nikoga neće. Siroma se nije još oženio. Međutim, ovaj, što sinovac, faktički, što je uzeo njegovu čerku, učinilo mu se da Amidža dugo živi, pa je odlučio da napravi problem i da ubije svoga Amidžu. On je iskoristio priliku noću, dok je narod spavao, uspio je da izvuče, negdje stoji da je navukao Amidžu dodu skroz u drugi kvart, jer je govorio da tamo ima dobra trgovina, da su stigle karavane s trgovinom, da može Amidža da zaradi, poveo ga je tamo i tamo ga je ubio. Neki kažu ne, nego ubio ga je kod kuće, a onda ga je nakon toga odnio i bacio ga pored jedne kuće u drugom kvartu. Ta kuća tamo bijaše poznata da su neprijatelji s njegovim Amidžom, da se nisu voljeli. Pa je bacio svog Amidžu tamo ispred njihovi vrati. Sutra dan kad su ljudi osvanuli, šta se događa? Vidjeli su mrtvog čovjeka. A ovaj što ga je ubio, zet njegov, znači sad ovdje zet, poče da zapomaži, da govori ko je ubio mog Amidžu, gdje mi je Amidža, poče da diže tenzije, da optužuje jednog pa drugog pa trećeg, na kraju se čulo da je Amidža kod ti tamo vrata bačen, kažu, oni su ga ubili. Hoću da mi daju najskuplju, najcijenjeniju krvarinu. Jer krvarina ima nekoliko vrsta, malo jeftinija, pa srednje, pa najskuplja. Hoću da mi daju najskuplju krvarinu da naplate krv moga Amidže. Još ga je ubio, još želi da uzme novac sad od ovih drugih. Čerka tog što ga je on ubio, odnosno njegova žena, ovog ubice žena, bila je mnogo pobožna, odabrana žena i bijaše žena koja je bila poslušna svome ocu. Mnogo je to otežalo. Pa je on iskoristio tu priliku da se približi svojoj ženi još više, kao navodno želi da sazna ko je ubio njenog oca, zaboravivši da je Musa alejhiselam, Allahov poslanik, i da on još među njima. Poče narod međusobno da se svađa. Jer svako svakog optužuje da je ubica. Kaže, čak do te mere da dođe do određenih sukoba, povodiše ljudi sablje. Hoće jedan na drugog da udare. Pa neko reče iz tog naroda, stanite Allahovi robovi. Stanite, šta vam je narode? Pa mi imamo među nama poslanika Musa alejhi selam. On je naš vođa. Daj da se njemu požalimo da nam on riješi slučaj. Da nam on riješi slučaj. Dolaze Musa alejhi selam i kažu, o Allahov poslaniće, o Musa, dogodila se takva i takva situacija. Našli smo mrtvog čovjeka, a narod hoće da se međusobno poubija, ne znaju koga je ubio. O Musa, moli tvoga gospodara da nam on kaže ko je zapravo ubica. U ovoj situaciji kaže Musa alejhi selam, wa iz qala Musa li qaumihi, i kad reče Musa svome narodu, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, o ljudi, Allah vam naređuje da zakoljete kravu. Kaže oni odjednom sad, kakvu kravu, šta može nama krava u ovoj situaciji ovdje da pomogne? Kakvu kravu, o Musa, šta to pričaš, o Musa, pa zar ti to teraš cirku sa nama? Pazite, subhanala, zar ti, o Musa, da teraš cirku sa nama, pominješ sada treba da ubijemo, odnosno da zakoljemo kravu, zbog čega spominješ kravu, o Musa, sad? Pazite, subhanala, Allahova, subhanala, mudrost. Prvo,
Inna Allahe je murukum entezbahu bakara. Allah vam naređuje. Allahova naredba nije kao druge naredbe. Allahova naredba ne smije da se oklijeva. Allahova naredba ne smije da dođe u toj situaciji pa da čovjek posumnja. Nego kad se kaže Allah vam naređuje, vjernici treba da pognu glave i da kažu čuli smo i pokoravamo se. Čuli smo i pokoravamo se. Bez zapitkivanja, bez istraživanja, bez... Mi obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala. Mi obožavamo jednog jedinog gospodara svih svjetova. Samim tim kad nam dođe naredba od njega, zašto da ispitujemo, zašto da istražujemo? Vjerujemo u njega, vjerujemo u Kur'an, prihvatamo. Bez toga da nam tu postoji i trun sumnje. Bez ikakve znači sumnje prihvatamo i vjerujemo. A jevreji, odnosno Musov narod, rekli su se mi'na wa asajna. Čuli smo, ali se pokoriti nećemo. Čuli smo da spominješ to, ali se pokoriti nećemo. Allah vam naređuje da zakoljete kravu. E pa to je sad, kažu sami šejaci, zbog čega Allah kaže da zakolju kravu? Zbog čega nije rekao Allah vam naređuje da zakoljete kozu, da zakoljete ovcu, da zakoljete nešto? Ne, ne, ne. Kravu zato što ste samo prije nekoliko, spominjali smo to, prije nekoliko uzeli da obožavate tele. Samim tim, vašim obožavanjem teleta, vi ste njemu dali božanske osobine, hoće Allah sada vidi da vam ukaže preko krave da krava nije božanstvo, nego treba da se zakolje. Treba da se zakolje ta baš krava, da im ubije i trun toga mnogoboštva što nose u njihovim prsima. Kaže, Allah vam naređuje da zakoljete kravu. Krava može ovdje iz ovog kuranskog ajeta zaključujemo da Allah traži klanje krave. Šta je klanje krave, pravo klanje krave? Jeste da se spomene bismillah, da se kaže bismillah u ime Allaha, da se, ako je moguće, okrene krava prema kibli, da se preseču dvije vene koje su ovdje, znači da se preseče grkljen i da se preseče dušnik. To je pravo klanje krave. Islamčinjaci još razilaze, kažu, ako bi se preseklo troje od ovo četvoro ili dvoje od četvoro, da li bi bilo funkcionalno i da li bi bilo ispravno, ne bi, tako dalje, to je razlaženje. Od uha do uha, to je znači klanje. Ima druga vrsta žrtvovanja, to je nehr. Šta je nehr? Jeste da se ubode kamila, faktički ono ima mjesto gdje se ubode i gdje se nožom se ubode, taknio i se i tu istoči krv. Da li tu može krava u toj situaciji da se zakolje na način tog drugog načina klanja, islamski učenjaci razilaze. To nećemo sad spominjamo. Kaže dalje Allah subhanahu wa ta'ala, da zakoljete kravu. Koju kravu? Kakvu kravu? Pa Allah nije spomenuo kakvu kravu. Prihvati i odmah zakolji kravu i ispituj. Zakolji odmah kravu i ispituj. Nakon njihovog ispitivanja, nakon njihovog zapitkivanja, nakon njihovog odlaganja, Allah im je dao 11 opisa krave koja im je mnogo, mnogo otežala. Koja im je mnogo, mnogo otežala. Znači, te naredbe, ti opisi, mnogo su im otežala, ta krava im je mnogo otežala. Jedva su je našli i vidjet ćete po kojoj cijeni su je našli. Mnogo ih je koštalo to njihovo zapitkivanje i odlaganje onoga što im je Allah naredio. Kod nas u Kur'anu stoji Allah vam naređuje da oslobodite roba. Nigdje ne stoji, hajde sad zapitaj kakvog roba, je li crnca, bijelca, je li manjeg ili većeg, je li jakog ili slabog, bogatog, siromašnog i tako dalje. Ne, ne, zakoljaš roba, dovoljno. Ne ispituj ništa drugo što je. Allah vam naređuje da zakoljate kurban. E sad kurban, hoćemo li kurban da bude koza, ovca, krava, kako ćemo, a što mora da je to takva boja, što mora da je onakva boja, ne, ne, prihvatiš kurban bez mahana, da ne bi bio manjkav, znači to je to što je nešto najbolje da se prinese Allahu subhanahu wa ta'ala kao žrtva i završavamo, tu se ne razilazimo, tu ne zapitkujemo. Kaže Musa alejhi selam, kad su mu rekli, o Musa, pa zbivaš li ti sa nama šale? Etetehiduna huzua, pa zar se ti ismijavaš sa nama, o Musa? Pazite jednom kakva je to neposlušnost, kakvo je to obhođenje prema poslaniku, da se poslanik ismijava sa njima, da učen čovjek se ismijava sa propisima, da onaj koji je od Allaha posla da se ismijava sa propisima, to je velika riječ koju su rekli Musa alejhi selam, pa zar da se on igra sa Allahovim subhanahu wa ta'ala propisima. U tom trenutku kad je Musa čuo, su mu rekli, zar se ti ismijavaš sa nama, naljuti se Musa alejhi selam, pa kaže, kale
e'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Utičem se Allahu da budem od neznalica, da budem kao vi neznalice, da budem, znači šta su neznalice? Oni koji ne poznaju propise, ne znaju da se ponašaju, nemaju ahlaka, nemaju lijepog ophođenja, ne znaju kako da vrednuju ljude među njima, pa nije isto učen i neuk čovjek, nije isto čovjek na položaju, čovjek koji nije na položaju, nije isto onaj dođe otud neki izmišlja preko interneta, lupa, laže, natura, onaj koji nema 8 razreda škole, napada onoga koji je završio fakultet i fakultete, onoga koji zna Allahovu knjigu na pamet, onoga koji zna propise Allahove, spantara, onaj koji ne zna nikad ili Mihal nije pročito, i dođe situacijom mu suprostavlja, on ga napada. Došlo vrijeme kad će progovoriti Ruvejbida. A šta je Ruvejbida? Malo umnici ovoga naroda. Kad malo umnici na internetu mogu da se raspravljaju, da se suprostavljaju učenim i pametnim Allahovim robovima. Došlo je to vrijeme koje se najavljuje da će doći pred kraj ovoga svijeta. Zato Allahov robe, ne upuštaj se u stvari gdje ti nije mjesto. Ne upuštaj se u raspravu sa hafizima, ne upuštaj se u raspravu sa učenim ljudima, sa magistrima, doktorima, sa onima koji brane Allahovu subhanu tala vjeru, koji nose Allahovu subhanu tala vjeru, koji podučavaju druge Allahovu subhanu tala vjeri. Nemoj da se suprotstavljaš i da se ti raspravljaš, jer ti si čovjek koji znaš najbolje koliko znaš i nemoj, vidim ja. U našoj vjeri nema ja, to ti kažem, ne možeš ti da mi kažeš ništa. Allah je kazao, kazao je Allahov poslanik Muhammed s.a.v., a mi smo tu da prenosimo ono što oni kazali i ono što je rekla naša čestita odabrana ulema i ništa drugo. Kad je Musa čuo šta mu rekoše, kaže Musa eksplodira u tom trenutku, dođe mu teško. Pa kaže, zar to da ja radim, zar ja da se ismijavam, zar mi kažete da se igram sa propisima Allahove vjere, a vidjeli ste kako vam je Allah mora otvorio preko mene, vidjeli ste kako je Allah faraona uništio preko mene, vidjeli ste kad ste bili žedni kako mi Allah iz kamena dao vodu da poteče, vidjeli ste kako vam je silazila mene i prepelice, vidjeli ste da ste jeli najodabraniju hranu, vidjeli ste moj štap koji je pojeo zmije, vidjeli ste kako sam štapom udario, znači o zemlju, vidjeli ste brdo koje je bilo iznad vas do samo nekoliko trenutaka prije svega ovoga. Pa zar sad ponovo da mi kažete da se ismijavam i da vodim, da sa vama pokušavam, što kažu ono, da tražim neko omalovažavanje, da vas ismijavam, pa šta je sa vama više? Kad su vidjeli kako se Musa ljutnuo, kako je Musa reagovao, kažu oni sad, قَالُ دَعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّلْ لَنَا مَهِيَ. O Musa, moli ti tvoga gospodara, da nam pojasni kakva je to krava. Pa se opet ovdje, kažu slamišnjaci, brate, pažnju, opet kakav loš edeb, kako loše obhođenje. Kažu, o Musa, moli tvoga gospodara. Pa zašto nisu rekli, o Musa, moli našeg gospodara? Pazite koliko je to blizu Allahu subhanahu wa ta'ala, kaže naš gospodar, milostivi, samilosni. A kad kažeš tvoj gospodar, ukazuje da oni još nisu prihvatili kako treba vjeru. Nisu prihvatili Allaha za gospodar, nego tvoj gospodar. Moli ti tvoga gospodara, o Musa, da nam on pojasni kakva treba da bude vjera. Krava. Pazi, kaže Abdullah ibn Abbas, govoreći u ovom kuranskom ajetu, kaže, oni su zatezali, pa im je Allah zatezao. Oni su zapitkivali, zatezali svojim pitanjima, ne prihvatajući odmah da ispoštuju, da reaguju odmah, da zakolju kravu odmah bez pitanja, pa im je Allah sve više i više zatezao i sve im više i više otežavao. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. koliko je bitno da se muslimani čuvaju zapitkivanja, da muslimani ne istražuju zapitkivanja. Kad ti neko rekne za koji kurban, ne može biti, a hoće da bude muški ili ženski kurban, koji ću kurban, hoće da nađemo na sa velikim rogovima ili sa malim rogovima, hoće da nađemo na da bude preko 150 kila ili ne znam ti 40 kila ili 30 kila, za koji kurban neka bude bez mahana i nemoj da se brineš. Znači, ne zapitkuj. Završeno je. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. hadisu koga prenosi Ebu Hureyre, bilježeg imam Buhari, imam Muslim, kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. ono što vam zabranim, odmah ostavite. Subhanallah, brate, pažno. Kada Allahov poslanik nešto zabrani, nije to zabranjeno, a da čovjek kaže, ja sad ne mogu to da ispoštujem. Ja ne mogu da ispoštujem to što je Allah zabranio. Ne, nije tačno. Možeš odmah da odustaneš. Kad Allah nešto zabrani, kaže Allah, odmah prestanite. Kad vam nešto zabrani, odmah s tim prestanite. Ostavite ga odmah. Zabranjena kocka. Odmah prestani. Ne možeš, ne mogu da se kutim. Moraš da prekineš.
Zabranjena droga, moraš da prekineš, ko ćeš da si vjernik, ko ćeš da si sledbenik Muhammeda s.a.v. Zabranjen alkohol, prekidam odmah alkohol. Zabranjen blud, prekidam odmah blud. Prekidam sve ono, znači to može da se ostavi, draga braćo, zapamte, to nije da ne može da se ostavi. Rekao bi Allah, spomenuti, ako ne budeš mogu, onda ne, odmah ostavite, kaže Allah, opustim, prekinite odmah sa ti. Slomite šeitanu nogu, slomite šeitanu, uništite ga i slomite svoj nefs i prekinite sa tim što je Allah poslanik zabranio. Kaže Allah, opustim, a kad vam nešto naredi, onda uradite koliko možete. Pazite naredbe, subhanallah, e tu se gleda može li čovjek ili ne može. Može li čovjek ili ne može, naredbe kad su. Jer tu ima stvari u tim naredbama gdje se ljudi razlikuju. Pa neki je malo jačiji, neki je malo sposobniji, neki ima neke određene svoje osobine bolje nego drugi. Tu je borba i nadmetanje za položaje u dženetu. Ko će da bude bolji u dženetu? A to ko će da bude na manjem stepenu u vatri? Kom to odgovara? To nikom ne odgovara. To nije prihvatljivo, vatra je vatra, vatra gori, gdje god da si vatra gori. Džennet, džehennem, u džehennemu isto ti je mala vatra, velika vatra, ti si u vatri. Ti si u vatri, ima žešće od žešćeg, ali ti si u vatri, gori, boli, muka. A ovamo u džennetu imaju stepeni gdje se borimo, samo za veće stepene. Svaki džennetski položaj je dobar, elhamdulillah. Kogod uđe u džennetu, on je elhamdulillah džennet, on je uživanje. E ima samo ko će bolje. E tu kaže lopsnik, učinite koliko možete, borite se za bolje položaje. Borite se za bolje položaje. Dalje kaže lopsnik Muhammed s.a.s. Doista prijašnji narodi su uništeni. Zbog čega? Kathrotume sa ilihim. Zato što su mnogo zapitkivali i što su se razilazili sa svojim poslanicima. Pazite dvije stvari zbog čega su prijašnji narodi uništeni, jer su mnogo zapitkivali. Ne zapitkuj mnogo i nemoj da se razilaziš sa poslanicima, odnosno sa sunnetom Allahovog poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam. Dalje kaže Musa alaihi wasallam, kad su ga ponovo zapitali kako i zapitkivali, kaže Musa alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da krava ne bude previše stara, niti previše mlada, nego između toga, da ne bude znači iznemogla, da hoće uskoro da napusti ovaj svijet, da crkne, ne mora da zaživi, niti da bude previše mlada, ne bude tele, nego da bude između, kažu, junica koja je posebno odabrana, da bude između, znači starosti i mladosti, nikako da bude previše mlada, niti previše stara. Kažu dalje, dobro, Musa, sad si nešto učinio. Sad si nam malo pojasnio. Međutim, ponovo nam nije sve to dobro jasno. Kaže on i o Musa. Kalu da'u lana rabbeke yubayyin lana ma launuha. O Musa, moli tvoga gospodara da nam pojasni kakva boja treba da bude krave. Pazite dole, subhanallah. Kakva boja treba da bude. Ponovo traže nešto što im Allah ne traži. Koliko ju bilo. Krava ima crno-bela, crna, ima žuta, ima crvena, ima, znači, otprilike to su neke vrste. Nema tu mnogo vrsta krava raznih boja. To nije papagaj. To nije pavun. Pa ima hiljadu boja, pa da ne znaš koju ćeš pogodiš. Koju god uzmeš boju, nije ti bilo zapitkivanja. Uzmi boju i teraj. Kažu, ne Musa, nek nema Allah, tvoj gospodar, pojasni kakva boja. Pa se stiže ponovo otežanje od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kale innehu jekulu inneha bekaretun safra'u, faki'u launuha tesurun nadirin. Allah vam naređuje da bude svjetlo žute boje visokog sjaja da zadivi svako koje vidi. Subhanallah, visokog sjaja, kao ono kad imamo kuhnje, visokog sjaja, kaže ovo je drvo visokog sjaja, urađeno što posebno, kogod da vidi divi s tim. Ovo što sija lijepo, ovo što je mašala lijepo. Ovo kako je, kaže da nijedan insan kad vidi tu kravu da mu rekete, baš nije nešto ova boja, ne sviđa mi se, nego da bude svijetlo žute boje, visokog sjaja i da zadivi svako ko bude gledao u tu kravu. Već ime Allah spantara dosta otežao. Kažu dalje oni ponovo, o Musa, mi nešto ne moremo nikako da nađemo, kakve su te krave, nešto nam se krave pomiješale, ne moremo da nađemo, man za man, kakva krava ponovo da bude, moli tvoga gospodara. Ponovo Musa kaže, o narode moj, Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da krava ne smije biti ponizena, ne smije biti izmorena, ne smije biti, znači, iscrpljena na način da je orala zemlju, da je bila na zemljoradnji, da je radila zemljoradnju, niti da je napajala ona drugu stoku. Ne smije i na njoj imati nikakva mahana.
i ne smije na njoj imati nikakav beljek. Biljek znači da ima da se razlikuje boja šarena, ne smije biti nikako šarena. Mora biti cijela iste boje, ne smije biti ni jedna mahana na njoj, ne smije biti umorena, nego mora biti ta krava posebna. Hoćete teže, evo Allah subhanahu wa ta'ala vam otežava i dalje. Kažu, zbog čega je krava spomenuta u arapskom jeziku bekara? Kažu, bekara inače znači ona što kopa radi na zemlji. Tebkurul ard, ona znači prevrće, ore, kopa zemlju. Zato se i zove bekara, vi znate, volovi, kad se pominje ovdje krava, jer može da se uzme u obzir da se odnosi i na volove. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala nije ovdje rekao, treba da bude žensko ili muško, on im je ostavio bekara, kad se kaže krava u arapskom jeziku, to se misli na bilo koju kravu, znači krave. Ne kaže se posebno vo, posebno krava. Ima riječ posebno za vola, ali u ovoj situaciji, u ovoj priči, bilo je bilo što od toga da odradite, nikakav problem neće biti među vama. Dalje, kaže, nakon toga, kad su rekli sve to, kad mi Musa pojasnio, وَمَا كَادُ, kažu Musa, قَالُ الْآنَ جِئْتَ بِلْحَقُ, o Musa, sad si progovorio istinu. Ko da Musa do sad nije govorio istinu? Mišljim, kad im je 11 opisa donio, kad više nisu mogli ništa da zapitkuju, kažu, e, sad si na Musa tačno pojasnio. E, sad mi, ko Bog, da trudit ćemo se da odradimo, da zakoljamo kravu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا كَادُ يَفْعَلُونَ, a za malo nisu tu kravu zaklali. Kažu, zbog čega se spominje ovdje وَمَا كَادُ يَفْعَلُونَ, da govore zbog čega nisu, znači, za malo tu uradili. Kažu islamišćenjaci, ima nekoliko mišljenja. Na prvom mjestu, zato što su odlagali, izbjegavali. Na drugom mjestu, i vodili njad. Na drugi islamišćenjaci kažu, ne, nisu mogli da nađu takvu kravu. Teško je bilo da nađu takvu kravu. Treći kažu, ne, nego Allah subhanahu wa ta'ala nije im dao teufika, nije im dao, znači nije im uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala olakšao, nego im je sve to otežavao. Htjeli su da sakriju ubicu. Pa zato nisu mogli da nađu tu kravu. E sad dalje, šta se dešava? Kaže, oni otišli da traže kravu. Izašli po brdima, jure, po dolinama, po pašnjacima, gledaju, ne mogu da nađu takvu kravu. Kaže, imaš hiljade krava. Nešto im te sa tim opisima, svi napisali opise, kakve treba da nes opisa, gledaju je da nes svojstava krave, kako da je nađu sad? Pa su je našli daleko, daleko. Našli su je kod jednog jetima. Kod jednog jetima koji nije imao oca. Otac mu je ostavio, majku ne manet, ostavio mu je tu kravu, samo jednu ne manet, i rekao, čuvajte ovu kravu, nemojte je klat, nemojte je ubijat, nemojte, koristite mlijeko, beričetna će biti ova krava. Otac je preselio, a ovaj mladić mnogo je lijepo bio odgojen, vodio računa o svoje majci, iako je živeo siromašno. Kaže, majka i on živeli su te krave. Što su pili to mlijeko, živeli, znači, za tom kravom jurili, to im je bila glavna stvar kod te krave. Pa su našli tu kravu. Kad su našli kravu i mladića, kažu, o, sinko, došli smo da kupimo ovu tvoju kravu. Kaže, ova krava nije na prodaju. Ova se krava ne prodaje. Sinko, nemoj da nas uslovljavaš, nemoj da, sinko, mi moramo da kupimo tu kravu. Kaže, ne morate da kupiti ovu kravu, ova krava se ne prodaje. Sinko, ali Allah je podigao brdo. Allah će nas kazniti, suprotstavljamo se poslaniku ako ne zakoljamo tu kravu. Sinko, daj nam mogućnost da kupimo, dat ćemo ti veliko bogatstvo. Pominem bogatstvo. Koliko dajete? Kažu, dat ćemo ti toliko. Kaže, dijete otišlo, došlo mladić, čuo kod majke. Kaže, o, majko, došli su ljudi da kupe ovu kravu, daju veliko bogatstvo. Kaže, majka, nema prodaje kravi. Kravu ne prodajemo. Došli su velikani Benu Israila, Musovog naroda. Kažu, o, majko, daj nam ovu kravu, mi moramo da je kupimo, nama nema spasa. Kaže, majka, dobro, dajte mi zlata koliko je teška ova krava. Najmanja krava da je normalna junica, 500, 600 kila, 700, pa na više. Da mi date toliko zlata, da me dam. Kaže, o, majko, ali ko ti može dati toliko zlata? Mi nemamo toliko zlata. Kaže, majka, negdje su ide tražila 7 puta više nego što je krava bila teška. Kažu, nemamo toliko zlato. Kaže ona, onda mi dajte, kad je zakoljete, pa rastrete njenu kožu, napunite na njenu kožu zlata koliko može da stane. Znači, to više neće biti 700 kila, 800 kila, nego možete na rukvice, možete drugo na kite vaše, da se nakupi koliko može da stane na kravu. Bilo je to manje težinom, ali ogromno, ogromno brdo. I kaže, odjednom ta porodica koja je bila najsiromašnija, ona je postala najbogatija preko ove krave. Uzeli su kravu, i šta se dešava dalje?
Zaklali su kravu. E sad dolazi gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisuje šta se zapravo desilo. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Voiz qateltum nefsen fedaratum fiha, wallahu muhriđum ma kuntum tektumun." I kad ste ubili jednog od vas, onog na početku kog smo spomenuli, da ga je ubio faktički zet, Allah subhanahu wa ta'ala, i kad ste međusobno jedni druge optužili, Allah subhanahu wa ta'ala hoće da otkrije ono što vi krijete. To će da vam iznese na vidjelo taj što prekriva. Sada islamski učenjaci kažu zbog čega uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala rekao i kad ste ubili. Jer samo je jedan ubica, nije rekao kad ste ubili. Kaže zbog toga što su jedni drugi optuživali. Svako je govorio ti si, pa se nije znalo ko je. Na drugo tumačenje jeste, kaže zato što nije bilo naroda koji je bio faktički, koji je naređivao na dobro, odvraćao zla u Musovom narodu. Među njima nije imalo onih koji su odvraćali od zla naređivali na dobro, pa je Allah sve zajedno uvrstio da su svi faktički ubijice. Kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Fekul nadribuhu bi ba'dha." Udarite ga jednim dijelom te krave. Udarite ga jednim dijelom te krave mesom, znači komadom mesa, i on će ustati. Čovjek ustaje i pitaju oni čovjeka: "Ko te je ubio?" Kaže: "Onaj ubijica se krije. Zec se krije, sad ne može da vjeruje šta se dogodi. Da mrtav progovori, da mrtav ustade. A sam je tražio da se sazna ko je ubica." Pa on reče: "Ubio me moj zet, ubio me taj, jer je htio da uzme i metak od mene. Ja sam, znači, čovjek koji nije preselio kad je njemu odgovaralo da preseli, nego me je ubio da mi otme moje bogatstvo." U toj situaciji dešava se da narod skače, kaže, narod poče da plače, da se kaje, kako je vidjeli su čovjeka da je iz mrtvih ustao, to ih je malo potreslo, bilo im je teško. U trenutku, zapamtite, u trenutku su se vratili Allahu subhanahu wa ta'ala, pa su ubili toga, izvršili odmazdu nad tim čovjekom koji je ubio, znači toga, nad ubicom. Sve se to faktički vratilo. Nakon toga ćerka je bila tužna toga čovjeka, pa je prošlo određeni niz godina, pa je on uzela onoga siromaha koji je prvi prostio, uzela je njega, naslijedila je veliko bogatstvo svoga oca i oni su, kaže, kasnije živeli radosno i srećno. I odjednom, kaže, porodica koja je bila u on, taj mladić koji je bio siroma, postao je među bogatašima, i on i ta čedna i dobra žena tog čovjeka koji je bio ubijen, kaže, bili su po božnosti, po odabranosti odma nakon Musove porodice. Jer, kaže, oni su bili čestiti, oboje dobri, i bili su na drugom mjestu nakon Musove porodice. Ovdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Kezalike yuhillahu al-mauta." Allah tako oživljava mrtve. Da vidite Allahovu snagu, da vidite Allahovu moć, da Allah može ni iz čega da stvori. Da Allah, iako je insan mrtav, Allah mu vrati ponovo život kad on subhanahu wa ta'ala hoće to. Da se vidi šta je i kako je, znači progovorit će, to je Allahov dokaz. Vajurikum ajati, Allah vam pokazuje svoje dokaze. Dokaz je da je čovjek mrtav, znači nađen, da je oživljen, da je preko krave ponovo vraćen u život. Allahov dokaz je da ste se namučili toliko za tom kravom, da Allahov dokaz jeste i pravda njegova koja se obistinila među vama. La'allakum ta'qilun, da biste vi razumjeli, da biste uzeli pouku iz svega ovoga. Znači, i mi također muslimani iz ove priče treba da uzmemo pouku, jeste da šta god da čini čovjek loše, kad tad bit će razotkriven. Šta god da činiš, bit će ti vraćeno. Također, od tih pouka jeste da je pravda uvijek mora izaći na vidjelo, također da se ne zapitkuje mnogo, znači da se ne istražuje mnogo, kao što rekao smo, nego da se prihvati Allahova naredba Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v., jer nama je tako naređeno, i ako ćemo da budemo pobožni, moramo biti pobožni na takav način. Toliko za noć, spaćemo ko Bog, inša Allah, nastaviti. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.